Projekat izgradnje puta od istočnog Drvara u Republici Srpskoj do susjednog Drvara u Federaciji Bosne i Hercegovine dobio je podršku oba resorna ministarstva. Ovo je zaključak sastanaka načelnika opština Drvar i istočni Drvar Ministarstva saobraćaja i veza Neđe Trninića i pomoćnika ministra za transportnu infrastrukturu Federacije Bosne i Hercegovine Pave Bobana održanom u Drvaru. Sljedeći korak je izgradnja projektne dokumentacije, a cilj je da se olakša život mještana u obe opštine. Asfaltiranjem puta od istočnog Drvara u Republici Srpskoj do Drvara u Federaciji BiH značajno bi se olakšao život mještana u obe opštine, posebno zimi kada je ova putna dionica najneprohodnija. Životi mještana ove dvije rubne opštine smještene na granici Srpske i Federacije BiH usko su povezani. Iz jedne u drugu opštinu najčešće putuju zbog posla. Preko šume kad se ide, to samo mogu teretnjaci da idu. To nema šanse da se s ovim autom prođe. Dok je put loš, šta drugo? Šta bi značilo mještanima? Pa mnogo bi značilo. Novi put iz spornih makadamskih 18 kilometara bio bi od značaja za obe opštine. Cilj je i da se pomogne razvoj, ali i opstanak srpske povratničke populacije na ovim prostorima. 150 radnika svaki dan putuje na posao u istočni Drvar, a drugo to bi bila direktna, što je od velikog značaja, direktna veza Drvara sa Republikom Srpskom. O makadamskom putu najmanje brinu oni koji najviše eksploatišu šumu i od toga dobro zarađuju. Samim tim da su ogromni prihodi sa toga područja, a da se tako odnose prema tim putevima je stvarno sramotno. Vlada Srpske opredeljena je da pomaže rubnim i povratničkim opštinama, a tako će biti i u buduće, poručuje ministar Trninić. Zbog toga i ovaj put ima poseban značaj. Prošle godine vlada je donijela odluku da se pomogne u infrastrukturnim izgradnji za istočni Drvar u visini, mislim, 12 miliona i 700, realizovano je prošle godine nekih 9 miliona i 200, a ove godine ostali 3 miliona i 200. Će biti završeno. To je upravo putna komunikacija koja će povezivati dole puteve u Republici Srpskoj, zapravo od Ribnika preko istočnog Drvara do entitetske granice. Podrška izgradnji puta stiže i iz resornog federalnog ministarstva. Sretna je okolnost da smo mi kao resorno ministarstvo pokrenuli inicijativu da se federacija zaduži kod međunarodnih financijskih institucija. Mi cijenimo da ovaj projekt bi trebao imati mjesta u tom programu. Slijedi izrada projektne dokumentacije kada će biti poznata vrijednost investicija kao i datum početka izgradnje.